Nitko ništa ne zna, nitko ništa nije vidio. Već ovome je bilo 11 sati i onda smo zvali policiju. Tukli su me, keckali su me za kosa. Volio bi u stvari igrati za velike klubove, ali ne mogu. Htjela bi biti Jelena Karlović. Ići će malo u školu, jer mora ići sada. Nas interesira tko je njoj pisao na toj ASK stranici. Kad bi uspio David u nogometu, onda bi puno lakše bilo svima.